zrive, jare. Ja mislim da on sloboda, morate... I ovaj četku će... Bizon od Tukića. Okšaj kod Bajre u nedelju sa Tarzom. Biće to dobra borba. 7.8. Mašinca je uhranjena kod Tenkić. Ajena. To je mlada nada. Neka. Mlada nada u kanjac. Alkar. Došao je iz Vukanovića, te vidjet ćemo da li će pokazati šta. Jelenko, oko 4 godine, 900 kila, 2-3 ekstra borbe, 2-3 pobjede. Bik hoće borbe, mlad bik. To je prvi dio. Mašinica još. Ringić, Krilan i Medeni. Mašinice. Edir Tukić. Prije prvi sjedni kod Asma Zukića ide Alđunska korida kod Bekrića, drugi osmi. A on se traži protivnik, znači... Bikovi Edhira Tukića, Braće Tukića. Momak ulaže i dobru rasu.